Pozivamo vas na treći Vrnjački festival vina. 11. i 12. avgusta, Vrnjačka banja, u parku kod muzičkog paviljona. Uživajte u vinima iz Srbije i regiona. Preko 200 različitih etiketa vrhunskih vina. Najbolje rakije iz Srbije i vrhunski delikatesi. 3 edukativne radionice. 10. avgust, Smoke and Bubbles, predavač Zdravko Brkić. 11. avgust, radionica Rajnski Riesling, predavač Dejan Živkovski. 12. avgust, radionica Chateau de Gordon, predavač Perica Radović. Čekamo vas u jednom od najlepših parkova Srbije. Dobrodošli!